Pehar namijenjen prvaku regionalne univerzitetske košarkaške lige ostaje u Podgorici. Ekipa Univerziteta Crna Gora savladala u finalu Beogradski univerzitet rezultatom 75-71 i zasluženo osvojila prvo mjesto. Stvarno ne mogu da opišem trenutno svoje osjećanje jer smo, mislim, znati sami došli ovdje kao došli. Ajde, domaćini smo i možda kao najveći outsider. Ova pobjeda je ogromna. Kolika je bilo najjuče protiv Novog Sada, ova danas je veoma, ne znam što da opišem. Oni imaju dosta igrača iz prve Srpske lige, iz ABA lige su doveli pojačanje, tako da moji momci koji su više rekreativci, tako da kažem, znači sve čestitke idu njim. Šta je odlučilo ovu utakmicu? Pa možda neki šut za 3 poena naš, mada su oni pri kraju pogodili par lopti, ali mislim da ipak neki šut i možda prednost u skoku. Žao mi je što je došlo do nemilih scena kada su isključeni igrači njihovog i našeg tima. Možda i to presudilo, ne znam. Čestitao bih i Beogradu na fer i korektnoj igri, iako su se možda bunili tokom svih 40 minuta bez prava. To je neko moje mišljenje, možda sam subjektivan, ali mislim da su se bunili bez prava. Još jedno bih čestitao mojim momcima, stvarno nema riječi na koliko su želju i volju pokazali da trijumfuju na ovom turniru. U meču koji je bio uzbudljiv, posebno u finišu, domaći sastav vodio je cijelim tokom. Na poluvremenu sa 8 poena, u 35. minutu bilo je plus 11, ali su sa 2 trojke Riboškića gosti iz Beograda uspjeli da vrate neizvjesnost. Ne i preokrenu meč na svoju stranu. U pobjedničkom sastavu Milutinović i Stanović ubacili su po 15 poena, Milošević je dodao 13, a Kusovac 12. U sastavu iz Beograda Todorović je postigao 16 poena, Riboškić 12, a Boltić 10. Utiske posle Final Four turnira regionalne univerzitetske košarkaške lige prenio nam je Igor Vušurović, direktor uprave za sport i mlade. Jedan ako dvodnevni, da kažem, turnir, lijepo druženje, jedna zamisao koja je, naravno, definitivno dobila svoj epilog ovdje, prve regionalne lige, na naše zadovoljstvo, naravno, univerzitet naš je pobjednik tog takmičenja, ali u suštini neka ovako zamisao naša je bila povezivanje ovih, da kažem, bivših jugoslovenskih republika kroz akademski sport, kroz univerzitetski sport, kroz aktivnosti koje su svakako dobro pokazati put zapravo nekog našeg i daljeg vezivanja kroz i druge sporte i aktivnosti koje naše kolege iz država okruženja imaju. Mislim da svi treba da budu zadovoljni nakon ovoga, da bude neki putokaz i da se šire ideje koje imamo zajednički, da imaju svoj, naravno, put koji treba da zbliži ove ljude i u perspektivi okupi druge sportove, da se, kažem još jednom, ljudi iz regiona vežu i na najbolji način prezentuju svoje sportske i druge vještine. Treće mjesto na turniru pripalo je ekipi Univerziteta Rijeka koja je savladala sastav Univerziteta iz Novog Sada.